Novogodišnji prijem predsjednika Skupštine grada Bijeljina za predstavnike društveno-političkog života grada ove godine održan je na nešto drugačiji način nego prethodnih godina. Predsjednik Skupštine grada Slaviša Marković istakao je da je Skupština od konstituisanja nakon lokalnih izbora održala 3 sjednice i da je radila veoma uspješno u ovoj godini. Usvojili mnogo bitnih odluka za grad i za građane i samim tim pokazali jednu ozbiljnost i mudrost i želju da zaista radimo u punom kapacitetu. 2016. godinu na izmaku Semberić će pamtiti po 2 događaja. Ono što je za mene kao predsjednika Skupštine grada bilo nezaboravno u 2016. godini svakako sa sportskog aspekta su rezultati koje je imao fudbalski klub Radnik i po prvi put u istoriji fudbalskog kluba i Bijeljine smo imali situaciju da jedan klub iz Bijeljine izađe na međunarodnu scenu. Ono svakako za nas političare što je jako bitno da su završeni lokalni izbori, da je se smirila ta tenzija koja je bila nakon lokalnih izbora, da smo se okrenuli nekim ozbiljnijim stvarima. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je da će 2017. biti godina realizacije kapitalnih projekata. Godina koja treba da stabilizuje neke stvari u gradskoj upravi, treba da završimo centar socijalni rad, treba da počnemo rješavati najkrupnija pitanja kao što je rješavanje i pravljenje drinskog nasipa i regulacija rijeke Janje što nas štiti od poplava. To je neki istorijski projekti i hoću da zajedno sa svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, pogotovo u Republici Srpskoj, da to realizuje. Skupu je prisustvovao i predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji je istakao da je Bijeljina grad koji ima ubrzan razvoj i taj trend treba nastaviti uz podršku svih nivoa vlasti. Ja sam više nego jasno rekao da će se podrška institucija Bosne i Hercegovine, savjeta ministara, predsjedništva gdje bude trebalo imati. Uvjeren sam da će Bijeljina imati podršku Vlade Republike Srpske, jer jaka Bijeljina znači jaku Republiku Srpsku. Posljednje ovogodišnje zasjedanje Skupštine grada Bijeljina, na kome će biti razmatran prijedlog budžeta za narednu godinu, bit će održano u četvrtak 29. decembra.